Dobar dan, slušate podne radija Snaga naroda. Vanredna situacija u 14 opština, poplavljeno 710 domaćinstava. Udruženi sindikati Srbije Sloga, umesto cveća ženama siguro posao. Pritisak režima na Demokratski front, optužni predlog protiv Mandića i Radunovića. U Moskvi je evakuisano 2000 ljudi zbog pretnje bombom. Brisel Turskoj još 3 milijarde evra i novo poglavlje za pristupanje Evropskoj uniji. Danas sunčano, ponegde sa slabom kišom. Usled kišnih padavina i izlivanja bujičnih vodotokova, vanredna situacija je proglašena u 14 opština, a poplavljeno je oko 710 domaćinstava i evakuisano 118 osoba, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Redovno se prati hidrometeorološka situacija na teritoriji cele zemlje, ističe MUP, a zbog porasta vodostaja reke Kolubare i izlivanja u poljima tokom noći su vršeni stalni obilasci ugroženih područja i održavan kontakt sa predstavnicima mesnih zajednica. Udruženi sindikati Srbije Sloga pozvali su danas povodom 8. marta Međunarodnog dana žena sve poslodavce u Srbiji da umesto cveća, vaučera i jeftine šminke povećaju ženama zarade i uruče im sigurno ugovore o radu kako bi se njihova ekonomska nezavisnost ojačala. U saopštenju se navodi da žene pod pritiskom neoliberalnog kapitalizma postaju žrtve ozbiljne radne diskriminacije i loših stereotipa o njihovoj ulozi u društvu. Više državno tužilaštvo u Podgorici podnelo je Višem sudu u Podgorici optužni predlog protiv funkcionera opozicionog Demokratskog fronta Andrije Mandića i Slavena Radunovića zbog pozivanja na nasilnu promenu ustavnog uređenja tokom oktobarskih demonstracija fronta. Čelnici Demokratskog fronta su ranije saopštili da su pokušali da smire i kontrolišu masu i izneli sumnju da su huligani koji instruirao režim isprovocirali reakciju policije. Zbog anonimne dojave o postavljenoj bombi iz jednog marketa u centru Moskve evakuisano je 2000 ljudi, javljaju mediji pozivajući se na lokalne policijske izvore. Market je jedno od najpopularnijih mesta u Moskvi za kupovinu cveća, pa je zbog Međunarodnog dana žena u njemu jutros bilo dosta ljudi. Policija je saopštila da u marketu nisu pronađene nikakve eksplozivne naprave, dodajući da traga za osobom koja je prijavila bombu. Predsjednik Evropskog parlamenta Martin Schulz izjavio danas da je Turska tražila dodatne 3 milijarde evra od Evropske unije za zbrinjavanje migranata na svojoj teritoriji, a da će sirijske izbjeglice biti direktno prebacivane iz Turske u Evropsku uniju. Brisel će pripremiti otvaranje novih poglavlja u pregovorima o članstvu Turske u Evropsku uniju. Evropska unija će također uvesti viznu liberalizaciju za građane Turske do kraja juna, navodi Reuters. U Srbiji će danas preovlađivati sunčano, samo će u istočnim predelima ujutro biti oblačno sa slabom kišom, ali će tokom dana doći do postepenog razvedravanja, najviša dnevna temperatura 16 stepeni, u Beogradu trenutno 9 stepeni. Dobar dan, slušate podne radija Snaga naroda. Hag objavio poverljivu prepisku o slučaju Šešelj i radikala. Pritisak režima na Demokratski front, optužni predlog protiv Mandića i Radunovića. U Moskvi je evakuisano 2000 ljudi zbog pretnji bombom. Grčka neće na silu premeštati izbjeglice iz Idomenija. Danas sunčano, ponegde sa slabom kišom. Predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić izjavio je danas da je taj sud objavljivanjem poverljivog pisma vlade Srbije u postupku koji se vodi protiv lidera Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja i troje njegovih saradnika brutalno prekršio dosadašnja pravila i standarde. Srbija bi danas trebalo da pošalje izveštaj tribunalu o tome šta je preduzela u hapšenju i izručivanju Vojislava Šešelja i troje radikala tom međunarodnom sudu. Više državno tužilaštvo u Podgorici podnelo je Višem sudu u Podgorici optužni predlog protiv funkcionera opozicionog Demokratskog fronta Andrije Mandića i Slavena Radunovića zbog pozivanja na nasilnu promenu ustavnog uređenja tokom oktobarske demonstracije fronta. Čelnici Demokratskog fronta su ranije saopštili da su pokušali da smire i kontrolišu masu i izneli sumnju da su huligani koji instruirao režim isprovocirali reakciju policije. Zbog anonimne dojave o postavljenoj bombi iz jednog marketa u centru Moskve evakuisano je 2000 ljudi, javljaju mediji pozivajući se na lokalne policijske izvore. Market je jedno od najpopularnijih mesta u Moskvi za kupovinu cveća, pa je zbog Međunarodnog dana žena u njemu jutros bilo dosta ljudi. Policija je saopštila da u marketu nisu pronađene nikakve eksplozivne naprave, dodajući da traga za osobom koja je prijavila bombu.
Grčka vlada ne planira prisilnu evakuaciju izbjeglica iz kampa u mestu i domeni na granicu s Makedonijom, ali će pokušati da ih privoli da se presele u novi smeštaj u okolnim područjima. Prema rečima grčkih zvaničnika, vlasti su zabrinute da bi posle okvirnog dogovora o zatvaranju granice, koji bi trebalo da bude finalizirana na samitu Evropske unije 17. marta, moglo doći do još masovnijeg priliva migranata u već pretrpani prihvatni centar u mestu i domeni. Taj dogovor između ostalog predviđa zatvaranje nezakonitih tokova migranata zapadno-balkanskom rutom. U Srbiji će danas preovlađivati sunčano, samo će u istočnim predelima ujutru biti oblačno sa slabom kišom, ali će tokom dana doći do postepenog razvedravanja. Najviša dnevna temperatura 16 stepeni, u Beogradu trenutno 12 stepeni. Dobar dan, slušate podne Radija Snaga naroda. Hag objavio poverljivu prepisku o slučaju Šešelja i radikala. Protest zbog izručivanja generala Đukića Hrvatskoj. Nastavljeno suđenje Naseru Oriću. Grčka neće na silu premeštati izbeglice iz Idomenija. Danas sunčano, ponegde sa slabom kišom. Predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić izjavio danas da je taj sud objavljivanjem poverljivog pisma vlade Srbije u postupku koji se vodi protiv lidera Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja i troje njegovih saradnika brutalno prekršio dosadašnje pravila i standarde. Srbija bi danas trebalo da pošalje izveštaj tribunalu o tome šta je preduzela u cilju hapšenja i izručivanja Vojislava Šešelja i troje radikala tom međunarodnom sudu. Klub generala i admirala Srbije najoštrije protestuje zbog odluke crnogorskih vlasti da državljanina Srbije, generala u penziji Borislava Đukića, izruči Hrvatskoj i to, kako se navodi, bez prava žalbe. U protestu dostavljeno medijima, klub generala i admirala Srbije zatražio od državnih organa da preduzmu sve što mogu da zaštite generala Đukića i druge građane Srbije od neopravdanog i politički motivisanog progona. U sudu Bosne i Hercegovine danas će biti nastavljeno suđenje ratnom komandantu takozvane armije Bosne i Hercegovine u Srebrenici Naseru Oriću i pripadniku te vojske Sabahudinu Muhiću optuženim za ubistvo trojice zarobljenih Srba 1992. godine na području Srebrenice i Bratunca. Na ročištu održanom 23. februara svedok je putem video linka iz Beograda potvrdio da je kao pripadnika takozvane armije Bosne i Hercegovine učestvovao u više akcija, među kojima su bile one u mestima Zalazije, Lolić i Kunjerac 1992. godine, gde su ubijena trojica srpskih zarobljenika, Slobodan Ilić, Milutin Milošević i Mitar Savić. Prema rečima grčkih zvaničnika, vlasti su zabrinute da bi posle okvirnog dogovora o zatvaranju granice, koje bi trebalo da budu finalizirane na samitu u Evropske unije 17. marta, moglo doći do još masovnijeg priliva migranata u već pretrpani prihvatni centar u mestu i domeni. Taj dogovor između ostalog predviđa zatvaranje nezakonitih tokova migranata zapadno-balkanskom rutom. Grčka će pokušati da migrante privoli da se presele u novi smeštaj u okolnim područjima, ali ih neće prisiljavati na to. U Srbiji će danas preovlađivati sunčano, samo će u istočnim predelima biti oblačno sa slabom kišom, tokom dana doći će do postepenog razvedravanja, najviša temperatura 16 stepeni, u Beogradu trenutno 13 stepeni. Dobar dan, danas je 8. mart, slušate Dan Radija Snaga naroda. Vlada proglašava stanje elementarne nepogode. Protest zbog izručivanja generala Đukića Hrvatskoj. Pritisak režima na Demokratski front, podnet optužni predlog protiv Mandića i Radunovića. Grčka neće na silu premeštati izbjeglice iz Idomenija. Guardian piše, grozno videti kako se Evropska unija klanja Erdogan. Vanredna sednica vlade Srbije najavljena u ponedeljak biće održana danas saopšteno iz vladine kancelarije za saradnju s medijima. Vlada će proglasiti stanje elementarne nepogode u opštinama koje su pogođene poplavama i doneti program za obnovu od poplava ugroženog područja.
Klub generala i admirala Srbije najoštrije protestuje zbog odluke crnogorskih vlasti da državljanina Srbije, generala u penziji Borislava Đukića, izruči Hrvatskoj, i to, kako se navodi, bez prava žalbe. U protestu dostavljeno medijima, Klub generala i admirala Srbije zatražio od državnih organa da preduzmu sve što mogu da zaštite generala Đukića i druge građane Srbije od neopravdanog i politički motivisanog progona. Više državno tužilaštvo u Podgorici podnelo je Višem sudu u Podgorici optužni predlog protiv funkcionera Demokratskog fronta Andrije Mandića i Slavena Radunovića zbog navodno krivičnog dela pozivanja na nasilnu promjenu ustavnog uređenja. Funkcioneri fronta su tada saopštili da su oni pokušavali da smire i kontrolišu masu i da su imali autoritet kod svojih pristalica, ali da su prema njihovim osnovanim sumnjama huligani koje je instruisao režim isprovocirali reakciju policije. Grčka vlada ne planira prisilnu evakuaciju izbjeglica iz kampa u mestu i domeni na granici sa Makedonijom, ali će pokušati da ih privoli da se presele u novi smeštaj u okolnim područjima. Prema ređima grčkih zvaničnika, vlasti su zabrinute da bi posle okvirnog dogovora o zatvaranju granica, koji bi trebalo da bude finalizovana samitu u Evropskoj uniji 17. marta, moglo doći do još masovnijeg priliva migranata u već pretrpani prihvatni centar u mestu i domeni. Taj dogovor, između ostalog, predviđa zatvaranje nezakonitih tokova migranata zapadno-balkanskom rutu. Izgled evropskih lidera koji se nisko klanjaju predsjedniku Turske na samitu Evropska unija Turska je grozan, piše kolumnista britanskog lista Guardian Paul Mason. Stanovnici Evropske unije imaju pravo da znaju pravu istinu o Turskoj. Vlasti Evropske unije su još u novembru hvalile Ankaru za ekonomske uspehe, bez obzira na to što su već tada bili vidljivi svi znaci tiranije. Glavno pitanje ostaje da li može država koja, na podnacima navoda, najbolji način krši sve kriterijume za pristupanje Evropskoj uniji, imati perspektive u toj zajednici, piše Guardian. Slušali ste Dan radija, Snaga naroda.